Armin nakon srednje škole planira i studirati poput Stefana. Stipendija u ukupnom iznosu od 1000 konvertibilnih maraka će im olakšati školovanje. Da obezbedim prijevoz, užinu za školu i tako, za sebe neke stvari. Šta ćeš nakon srednje škole? Pa mislio sam pola posao i fakultet nastaviti. Da radiš i studiraš? Da. Hoćeš ovdje ostati? Pa ovdje bi ostao. Ovo je jedna podrška ovim učenicima da mogu nastaviti redovno obrazovanje i da mogu doprinijeti svojim talentom i svojim radom bosansko-hercegovačkom društvu. Moramo apelirati svim institucijama u Bosni i Hercegovini da uzmu primjer dobre prakse našeg tuzlanskog kantona. Erna i Esmira maštaju o pokretanju vlastitog biznisa. Erna pohađa prvi razred frizerske škole, a Esmira je maturantica koja je od početka školovanja imala i podršku udruženja Eurorom. Značila mi jako dosta i za knjige, za sva sredstva tokom školovanja. Moji planovi su dalje jeste da odradim pripravnički u svom salonu, dobila sam ponudu, tako da eto ako se pokažem ostaću. Mislim da radim dok ne skupim pare pa bi volila svoj privatni salon otvoriti. U Tuzlanskom kantonu se u školskim klupama nalazi 560 učenika romske populacije. Ovaj kanton prednjači u odnosu na ostale kantone. Smanjena je stopa napuštanja srednjih škola u našoj zemlji, prosjek ocjena učenika je povećan, ali ovi pozitivni pomaci nisu doveli do cilja. Još uvijek više od 95% Roma teško dolazi do zaposlenja, u javnim institucijama ih nema i u 21. vijeku suočavaju se sa predrasudama. Pokušavamo da Romi ostanu u Bosni i Hercegovini, da Romi se integrišu, da Romi jednostavno budu ravnopravni članovi ovog društva. Vijeće nacionalnih manjina Bosne i Hercegovine stalno podsjeća i na obavezu organizovanja nastave na romskom jeziku u BH školama. U Tuzlanskom kantonu su pokrenute aktivnosti, ali proces traje godinama. Nadamo se da od sljedeće školske godine u Tuzlanskom kantonu će romski jezik biti uvršten u redovnu nastavu kao fakultativni predmet. Procesi obrazovanja i zapošljavanja dio su evropske dekade, čiji potpisnik je i Bosna i Hercegovina. Samo obrazovanjem se može mijenjati stanje u društvu. Dajte nam šansu i pokazat ćemo šta možemo, poručuju Romi. Mirela Zonić, BHT1, Tuzla.